رمضان لحياتي شمع على مماتي يا رب دعاتي تقبل عطول رمضان ندى رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرش مورود الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد دويسة سفاكا زهوة لبريبا دوزيشم الله تبارك وتعالى سلامات ميري سلام لله بسلنيك الله ميلينك محمد عليه الصلاة والسلام نيغو جاسنو بوروت نيغو وزوت أصحابي سلودة كوي سليدي بوتيسنين سود نيغا دانا براتش ما دراغا Vjerujem da znate da je ovo večeras inšala biznillah, naš posljednji termin u četvrtkom čitaonici. U Ramazanu se obustavljaju svi ti neki naučni dersovi, zato što je zaista skoro pa nemoguće naći neki termin koji bi ljudima odgovarao, a jednostavno svi se ljudi vole u Ramazanu posvetiti i učenju Korana i drugim ibadetima. Mi smo prošli četvrtak, hvala Allahu, završili čitanje knjige Namaz radu stoka moga. Tamam nam je ostao ovaj jedan ders da ga iskoristimo ako Bog da, da govorimo nešto o Ramazanu. Ja sam sinoć imao predavanje Riyadu Salihin koji ide samo preko ona, interneta i sinoć su tu bili neki savjeti postačima, tako da nekako mi je bilo pod navodnim znacima baš i bez veze i beskorisno da ponavljamo noćas opet nešto savjeti postačima, otprilike su to inšala iste stvari, pa sam odlučio da večeras, ako Bog da se družimo sa poglavljem posta kroz prizmu hadisa, vjerodostojnog hadisa Božih poslanika, alejhi salatu vesselam, jer post mjeseca Ramazana jednom je godišnje i čovjek od godine do godine dosta toga zaboravi. Opet s druge strane, hvala Allahu dželešanu, pa mi trudimo se i vezujemo se za sunnet Božih poslanika, alejhi salatu vesselam, i večeras, evo imat ćemo nekih 60-ak hadisa, koji su, ajde da kažemo, neka osnova i srž poglavlja u postu. Definitivno mnogo je više hadisa u hadijskim zbirkama koji govori o propisima Ramazana i posta, ali ja sam pokušao da proberim i odabirim neke koji su nam, ako Bog da, najpotrebniji. Na samom početku, u većini tih nekih hadijskih zbirki, da li su to veće hadijske zbirke ili manje, na početku uvijek poglavlje posta počinje sa hadisima koji govori o tome kako se u islamu utvrđuje nastupanje mjeseca. Vi znate da u islamu postoje dvije verzije, odnosno dvije mogućnosti, da mjesec može biti 29 dana i 30. Nema treće opcije. Znači, ne kao u našem kalendaru kojeg mi trenutno koristimo, imamo dane i sa 28 dana i sa 31 dan, u islamskom kalendaru mjesec može samo biti 29 dana i 30. Jer je Boži poslanik u više hadisa čak je znao kazati mjesec je ovako, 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 30 i drugi put rekao ovako, znači 29 ili 30. Samim tim, Allah poslanik alejhi salatu vesselam odredio je kako može se odrediti nastupanje sljedećeg mjeseca. Jer, pazite, u islamu se mnogi propisi vezuju za stvar da li je nastupio novi mjesec ili ne. Mi to sad najviše se manifestuje na Ramazanu, ali mnogi drugi propisi u islamu se vezuju, evo, žena u idetu, 3 mjeseca. Ako je nastupio u novi mjesec, njezin idet je završio. I mnogi drugi propisi se vezuju da li je određen mjesec nastupio ili ne. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam to pitanje pojasnio, i ono je u islamu i tekako jasno definisano. Mi živimo sad u vremenu i ja ne želim zaista se nešto mnogo umaram oko toga, kada oko tog nastupanja mjeseci nastupaju velike, velike, hajde da kažemo, rasprave. Do te mjeri ne želim ja zaista niko kritikovati. Svako živi svoj život i svako živi, da kažemo, uzima propise kako misli da je najpametniji. Znate da se znalo desiti, mi postimo danas srijeda, primjer radi, postimo dan Arefata, a hađi će sutra biti na Arefatu. Ali danas je kod nas, naš bosanski dan Arefata je srijeda. On će sutra ljudi biti na Arefatu, još je falilo sam da mi sebi kjabu džegod izidamo, evo imamo i kjabu i Arefat, imamo sve. Problem je kod kalendara, problem je kod određivanja kada mjesec nastupa i tu su oni standardni problemi, Bajram, ne Bajram i tako dalje.
U svakom slučaju, imamo hadis da Allah poslanik alejhi selatu vesselam kaže sumu li ru'yatihi. Počnite postiti kada vidite mlađak. Wa aftiru li ru'yatihi. Prekinite post. Ovdje se konkretno govori o mjesecu Ramazana, ali je propis identičan za sve ostale druge mjesece. Počnite, kaže, postiti kada vidite mlađak. Prekinite postiti kada ponovo vidite mlađak. I onda daje Allahu poslanik rješenje za situaciju koju? Kada se desi, ne možemo vidjeti mlađak. Oblaci. Ili nismo vidjeli, izišli smo mi da vidimo mlađak, nema mlađaka. Pa je znači u islamu sljedeći način određivanja početka mjeseca. Evo sada, prije Ramazana je mjesec koji se zove Ša'ban. Kada nastupi 29. mjesec Ša'bana, 29. dan Ša'bana, naveče se izlazi gledati vidi li se mlađak. Ako se vidi mlađak, sutra je Ramazan, bez ikakve filozofije. Ne vidi se mlađak, nismo ga vidjeli, ili bilo oblačno, sutrašnji dan je 30. dan Ša'bana i prekustra je Ramazan i završena stvar. Pogledajte kako je to jednostavno u islamu. Imamo, znači, verziju da je Ša'ban 29 dana. 29. dana idemo poslije akšama tamo gdje sunce zalazi i gleda se ima li mlađak. Ako nema mlađaka ili ga nismo mogli vidjeti ili je bilo oblačno, sutrašnji dan je 30. dan Ša'bana. Preko sutra će biti 100% Ramazan i završena, hajde da kažemo sva priča. Tako da, dva su ta načina kako može nastupiti novi mjesec u islamu. Ili viđenjem mlađaka ili upotpunjavanjem mjeseca koji je tekući. Pa kaže Allahu poslanik, sumu li ru'yatihi, postite, počinje mjesec kada vidite mlađak. Wa aftiru li ru'yatihi, prestanite kada ga ponovo vidite. Jer ako 29. dana Ramazana ljudi vide mlađak, aftiru, gotovo, sutra se ne posti. Daje poslanik alejhi salatu vesselam rješenje pa kaže, fa in ghumma alejkum, fa akmilu ša'bane 30. Ako bude oblačno, ne mognete vidjeti mlađak, upotpunite Ša'ban 30 dana. Završena sva filozofija. Ummet se toliko oko toga napinje i toliki problemi su nastali svaki put. Prije 2-3 dana, prije Ramazana i prije Bajrama i prije Hadža i prije Arefata. Je li nije? Pa je znači, to su dva načina kako se utvrđuje nastupanje mjeseca Ramazana. Imamo treći način koji po većini velikoj, apsolutno velikoj većini islamskih učenjaka nije validan način određivanja kako nastupa novi mjesec, jeste proračunom. Proračun može olakšati ljudima, ali nikako da bude glavnija metoda i način kako se utvrđuje nastupanje mjeseca Ramazana. Proračun je sav zasnovan na tome je li bila mijena ili nije bila mijena, dok u islamu mijena, termin mijeni ne postoji. Mi sami sebi smo napravili, dali auto go, počeli smo, zasnovali smo propis nastupa mjeseca Ramazana na mijeni. U islamu mijena ne postoji. Ona postoji fizički, da je znači, hajde da kažem, ali ne postoji da je spomenuto od isma da je ona, da se za nju vezuje nastupanje mjeseca Ramazana. Nakon toga, nakon što znamo kako nastupa mjesec Ramazan, imamo određene propise koji se vezuju za post prije nastupanja mjeseca Ramazana. Pa imamo nekoliko hadisa koji treba da pomirimo i da ih ispravno usmjerimo. Imamo hadis da Allah poslanik kaže, hadis poznato, hadis Buhari Muslimu, inšala svi hadisi koji citiramo su sahih, osim neke koji ćemo spomenuti da su daif, kako bi pojasnili samo da su daif. Prvi hadis je koji bilježi Buhari je Muslim, la yataqaddamu ahadukum ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasum dhalika al-yawm. Nemojte, kaže, postiti dan ili dva prije Ramazana. Evo jasna zabrana da se dva dana prije Ramazana ne posti. Znači dva dana prije Ramazana se ne posti i opet Boži poslanik dolazi sa izuzetkom. Osim, kaže, čovjeka koji ima svoj redovan post. Prije radi čovjek posti Davudov, alejhi salatu vesselam, post, dan posti, dan ne posti, dan posti, dan ne posti. Takav čovjek će postiti sve dok, znači, ne nastupi mjesec Ramazan. Ili čovjek posti uvijek ponedjeljak, četvrtak,
i dođe ponedjeljak je, hajde da kažemo, dva dana prije Ramazana, on će postiti taj ponedjeljak. Zašto? Zato što je tu poslanik izuzeo. Pa je znači dva dana prije Ramazana se ne treba postiti zabranjeno, osim čovjeka koji imao svoj neki virt, imao je svoj neki, hajde da kažemo, običaj da on to već dugo vremena posti. Imamo drugi hadis, a to je da Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao idha intasafa ša'banu, kada nastupi druga polovina ša'bana, ša'ban je mjesec prije Ramazana, opet ponavljamo, nemojte više postiti. Ovaj hadis bileže, znači, imam Tirmizija i drugi, u pogledu njega postoji jako razilaženje da li je vjerodostojan. Iz dva razloga. Prvo, zbog lanca prenosilaca, s druge strane imamo vjerodostojne hadise da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, Aisha radijallahu ta'ala, Allahu poslanik je postio Šaban, kaže, skoro pa čitav. U nekim rivajetima čak kaže, postio je cijeli Šaban. Kako sada? Poslanik posti cijeli Šaban, a u drugom hadisu kaže, nemojte postiti nakon 15. dana Šabana. Kako onda pomiriti prividnu koliziju između ova dva hadisa? Imamo hadis, slobodno se može kazati, sunnet je postiti većinu Šabana. Osim ova dva dana pred Ramazan, tu staneš, mimo toga sunnet je postiti. Jer Aisha kaže, poslanik je postio Šaban čitav. U nekim rivajetima kaže, illa qalil, osim malo dana. Ima i drugi rivajeti koji pojašnjavaju, kaže, Aisha radijallahu ta'ala, Allahu poslanik nije ni jedan mjesec ispostio čitav osim Ramazana. Pa je znači sunnet što više postiti u Šabanu. Ali kako onda da 15 dana se ne posti? Pa imamo dva odgovora na ovaj hadis. Prvo, velika većina učenjaka prvih generacija, jer morate znati, nije to moja struka, ali da vam prenesem nešto što sam ja slušao od drugih. Kada je u pitanju hadijska znanost, imate učenjake koji se zovu mutakaddimin, prve generacije učenjaka od kojih su Buharija, Muslim, Imam Ahmed, Ebu Zura i tako dalje, veliki, veliki učenjaci, prvi stoljeća, znači veliki hadijski eksperti. Oni su bili mnogo, mnogo stroži u pogledu ocjene hadisa nego učenjaci koji su došli možda nakon 7. stoljeća pa sve do danas dan, gdje se pojavila ta metoda pojačavanja hadisa, takozvani Hasan hadis. Do prve generacije i prvi učenjaci u prvim generacijama su bili mnogo rigorozniji u pogledu ocjena hadisa. Pa velika većina učenjaka iz prvih generacija smatrala ovaj hadis o Šabanu, o 15. danu, pa nadalje, da je daif. Samim tim, ako mi ovaj hadis proglasimo daif, gotova stvar. Hadis govori jasno da je Božji poslanik postio većinu Šabana, vjerodostojni hadisi, imamo daif hadis da je rekao nemojte postiti nakon 15. dana. Ovaj hadis nije vjerodostojan, ovaj je vjerodostojan, sunnet je postiti većinu Šabana. I završena stvar. Dobro, to vam je najjači način odgovora kad neko vam dođe i ponudi neku stvar, kažete, ja ti odgovaram na dva načina. Odgovaram ti da se s tobom slažim i da se s tobom ne slažim. I ovo ovdje imamo odgovor da kažemo mi se slažimo s nekim, hadis je vjerodostojan, i imamo da se ne slažemo, kažemo nije vjerodostojan u osnovi. Znači ispunili smo oba dvije verzije. I po jednoj verziji ti dajem odgovor i po drugoj verziji ti dajem odgovor. To je znači najjači način odgovora. Pa smo uzeli prvu verziju, hadis nije vjerodostojan. I halas, završena stvar. Imamo drugu, imamo velik broj opet učenjaka, ovi znači mutaahirina, koji su, znači, hajde da kažemo, iz savremenog doba i možda već od 7. stoljeća, koji su ovaj hadis smatrali, gdje Božji poslanik zabranio da se posti nakon 15. Šabana, smatrali su ga sahih. Pa kako onda pomiriti ova dva hadisa? Pa kažu islamski učenjaci, ako bi rekli da je hadis vjerodostojan, onda se on odnosi samo na ljude koji nisu ništa postili. Nisi postio ništa, nemoj ni nakon 15. dana posti. Ali ako si postio, postiš ponedjeljak i četvrtak, postiš post Davuda alejhi selatu vesselam, ili postio si 4-5 dana zato što je Šaban, imaš mogućnost i da postiš i nakon 15. dana. Tako da je to ispravno razumijevanje hadisa koji govori o zabrani posta nakon 15. dana Šabana, ili da za njega kažemo da nije vjerodostojan, i samim tim cijeli Šaban je za sve, znači ljude,
sunne da posti osim dva dana prije Ramazana. Oko ta dva dana znači nije nikakav problem. Zato što smo rekli hadis u Buhari i Muslimu, ne posti se dva dana prije Ramazana. Imamo drugu verziju da kažemo da taj hadis vjerodostojan, ali onda znači njega razumijemo na način da se on odnosi, da je poslanik zabranio da se posti nakon 15. dana za ljude koji nisu nikako postili. Dok ljudi koji su postili ili neki svoj običajni post ili su znači postili na filu Šabana, mogu da posti u drugoj polovini mjeseca Šabana. Tako da, to je druga vrsta posta, znači prije Ramazana. Imamo dva dana prije Ramazana kada se ne smije postiti. Imamo da se posti cijeli Šaban kao sunnet. Imamo pitanje posta nakon 15 dana. Imamo zadnje pitanje oko dana vezani za post prije Ramazana, a to je Jeumu Šek. To je taj dan kada su ljudi izišli da vide mjesec i nisu ga vidjeli. Ili dan kada je bilo oblačno. Pa oni, to je šek, u arapskom šek znači sumnja. Sumnjaju, možda ima veli mlađak, ali ga mi ne vidimo od oblaka. Pa je to dan sumnji. Znači, rekli smo, 29. dana je propisano da ljudi iziđu da vide ima li mlađaka. Ako vide, sutra je novi mjesec. Ako ne vide ili je bilo oblačno, sutrašnji dan je stari mjesec, pa će tek preko sutra nastupiti novi mjesec. E, desilo je se 29. dana, ljudi su izišli, kad oblačno, ne vidi ništa. Možda ima gore mlađak, ali ga ne vidi. To je takozvani jeum šek, dan sumnji. Taj dan je također zabranjeno postiti. Taj dan je zabranjeno postiti. U vjerodostojnim hadisima stoji da je od Amara ibn Jasira, radijallahu ta'ala, prenosi da je on rekao, ali ovakve stvari morate opet naučiti jedno novo pravilo, to je kada ashab nešto donese propis, to mora da je čuo od poslanika, ali se letu veselam, jer nije smio to kada dođe ashab i nešto govori o džennetu i džehennemu. Takva stvar uzima propis da je to čuo od poslanika, ali se letu veselam. Pa kaže Amar ibn Jasir, ko posti dan u kojem se sumnja je li Ramazan ili nije, ta je nepokoran Ebul Qasimu Muhammedu alihi salatu wasalam. Pa shodno ovom hadisu, znači islamski učenjaci kažu da nije ispravno i nije dozvoljeno postiti taj dan, znači dan prije Ramazana. To je nešto oko Bog da osnovni propisi koji čovjek treba da poznaje, kako nastupa mjesec Ramazan, šta se smije postiti u Šabanu, šta se ne smije postiti, koja su pitanja u pogledu kojih islamski učenjaci imaju različite stavove, a šta su stvari u pogledu kojih su, znači, imaju iste stavove. Nakon toga, imamo dosta hadisa, ali mi smo ovdje samo odabrali nekoliko, koji kazuju na samu vrijednost mjeseca Ramazana. Inšallah, vi ste daleko od toga da vam neko treba citirati hadise o tome, ali evo u svakom slučaju nekoliko hadisa. Kaže se u vjerodostojnom hadisu kod imama Muslima, kada nastupi mjesec Ramazan, otvori se dženetske kapije, a zatvori se džehennemske kapije i povežu se šeitani u lance. Znači, otvori se dženetske kapije gdje aludira da će velik broj ljudi zaslužiti Allahovu milost i Allahov rahmet džennet, a pozatvori se džehennemske kapije gdje aludira da je to znači vrijeme kada ljudi ne idu putem koji vodi ka džehennemu, wasufidati shayatin, i šeitani budu povezani i okovani. Ovo je Allahov rahmet i milost prema ovom ummetu da je ljudima olakšao mjesec Ramazana i u pogledu posta, u pogledu ibadeta i u pogledu ostavljanja loših navika, jer ako nema šeitana, jer mi smo o tome više puta govorili, dva su glavna čovjeku neprijatelja, šeitan, inne šeitane lekum aduvun fattahidhuhu aduva, šeitan nam je doista otvoren neprijatelj i smatrajte ga takvim, i drugi neprijatelj naš jeste naša duša, naši protjevi, naše strasti, inne nefsele emnaratum bisu, kao što je došlo u suri Jusuf, doista duša poziva zlu. Pa ako ti dušu ne zaposliš, hajde trči, hajde igraj, hajde uči, hajde nešto, tebe će duša zaposliti, hajde filmova, hajde igrica, hajde utakmica, hajde serija, hajde šetanluka, znači ili čovjek zaposli dušu hajrom, ili će ona njega zaposliti zlom. Pa je Allah Dželšanu ovom ummetu olakšao borbu protiv jednog najvećih njegovih neprijatelja šeitana u Ramazanu. I zato ćete vidjeti istinitost ovog hadisa na svakom koraku. Dok prva noć Ramazana, odmah ljudi idu u džamije, teravije, pune džamije, završi Ramazan, vraćamo se opet na stari sistem življenja.
Pa je velika blagodat mjeseca Ramazana, da su u mjesecu Ramazanu, da je umanjeno djelovanje šitana. Neko će kazati, pa imate ljudi koji u Ramazanu griješi. Ti ljudi, njima šitani ne trebaju. Znači, oni su toliko ogrezli u grijesima da njima šeitani ne trebaju. Oni toliko su, znači, oni su njihova stranka i toliko se oni sa njima, znači, izbližili. Da, šeitani, ovi ne trebaju ni za vod. Ovi radi i u Ramazanu i mimo Ramazana i sa šeitanom i šeitana oni rade i grijehe. Tako da neko ne pomisli, hadis nije vjerodostojan, hadis je apsolutno vjerodostojan. Kaže se u drugom hadisu koji bilježi Imam Tirmizija, vjerodostojan hadis, kada bude prva noć mjeseca Ramazana, šeitani se povežu. Zatvori se vrata vatri džehennema i kaže nijedna se ne otvori do kraja Ramazana, a otvori se vrata dženneta i ne zatvori se nijedna. Nakon toga kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam walillahi utaqa'u minan nari zalika kulla lejle. Allah ima u svakoj večeri robove koji oslobađa od vatri. Walillahi utaqa'u minan nari zalika kulla lejle. Ne bi sada vas mnogo umaram time, baš danas sam slušao komentar jednog šeha u pogledu ovog hadisa. U svakom slučaju, mi imate onaj hadis koji se toliko citira kod nas na hudbama, a toliko imamo vjerodostojnih hadisa u Buhari i Muslimu, al džaba je, treba proći vremena da, dok se malo onaj ozbiljnost i stepen provjere hadisa podigne na nivu. U svakom slučaju, najpoznati hadis kada se kaže prvi dio, trećina Ramazana je rahmet, drugi je magfireta, treći oslobađanje od vatri, taj hadis, za njega šeha Albani kaže munker, znači, on je bratić od apokrifnog. Znači, munker i apokrifan tetić, dajđić, eto, glavnom, velika su familija. Tako da, nima potrebe citirati taj hadis, mnogo je bolje citirati hadis ovaj od Tirmizije, iako ima dio učenjaka koji kaže svi hadisi koji govori o itku mine naru Ramazanu su daif hadisi. Ali značenje je ispravno. Allah definitivno oprašta svojim robovima u Ramazanu, vrata dženneta su otvorena, vrata džehennema su zatvorena, tako da značenje hadisa o oslobađanju od vatri je apsolutno tačno, ali znači hadisi sami koji govori o tome su ima oko toga razgovora, ali vezivati samo tu za zadnju trećinu je apsolutno netačno. Ili ćemo reći hadisi koji govori o oslobađanju od vatri, znači svake večeri Allah oslobađa svoje robove od vatri, ili ćemo kazati da znači nisu vjerodostojni. U svakom slučaju, ovo je opet velika odlika mjeseca Ramazana, da uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala u mjesecu Ramazanu posebno je milostiv i posebno oslobađa svoje robove od vatri, aludirajući da im oprašta grijehe. U sljedećem hadisu kojeg bilježi imam Nesaija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca stoji da je Allahu poslanik rekao etakum ramadanun šehrun mubarak. O ashab moj, došao vam je mjesec Ramazan, on je blagosloven mjesec. Prva stvar, znači mjesec blagosloven. Druga stvar, faradallahu alaikum sijamehu. Allah vam je propisao da u njemu postite. Ferada, od fard. U njemu vam je obaveza da postite. Prva stvar, znači on je blagoslovljen. Druga stvar, u njemu je obaveza postiti. Nakon toga je spomenuo da se otvaraju džennetska vrata, zatvaraju se džehennemska vrata, da se šeitani povezuju. Fihi lejletun hajru min elfi šehr. U njemu je noć vrednija od 1000 mjeseci. Pa je došlo u drugim hadisima pojašnjeno da se to misli na Lejletul Qadr, da je u zadnjoj trećini, ali ona je svakako, ako je u zadnjoj trećini, opet ona je u mjesecu Ramazanu. Pa je u mjesecu Ramazanu noć Lejletul Qadr koja je bolja od 1000 mjeseci. Allahu ekber. Vjerujte da mjesec Ramazan nema drugu odliku, osim da je u njemu mjesec, u ovom mjesecu noć Lejletul Qadr, to je dovoljno. Kada bi bilo da i trebamo tražiti od početka Ramazana do kraja, to nam je dovoljno. Allahu poslanik nam je sve to sužio. Pa tražite u zadnjoj trećini. Pa tražite u neparnim noćima zadnje trećine. Pet noći. I opet nama teško, daj nam more. Likako da je 27. More. Dođi, paša 27. I sutra odmah ideš na bajramsko proslavljanje diskoteku. Oprošteno ti je. Allahu ekber. U svakom slučaju, od vrijednosti mjeseca Ramazana jeste fihi lejletun hajru min elfi šehr. Kaže Allahu poslanik. Men hurime hajraha faqad hurim. Onaj kome bude uskraćeno njeno dobro, njemu je uskraćeno svako dobro. Znači, vidite čovjeka
zadnji 10 dana Ramazana, on se ništa nešto plaho nije promijenuo. Ko što je iprije, i filmovi, i serije, i utakmice, znači to je insan kojim je uskraćen svaki hajr. Ne možeš u 360 dana odvojiti 10 dana, 10 noći, da malo podebljaš ibadet, odeš na jaciju, klanjaš akšam, klanjaš teraviju, još sat i po dva učiš Kur'an, sehur, opet na noćni namaz, eto, to je to. Znači, zaista je takav insan uskraćen svakog dobra. Nakon toga, vjerodostojan hadis kod imama Buharija i Muslima, es-salavatul hams, wal-đum'atu ila l-đum'a, wa ramadanu ila ramadan, kefaratun, ma bejnuhuma ideć tuni bel kebair, namazi jedan do drugog, znači pet propisanih namaza, džuma do džume, ramazan do ramazana, brišu ono što se učini između. Vidite kako je islam lijep. Imate tri vrste brisanja grijeha i mi se opet isprinamo. Ko mala smo djeca kad ih pustiš napolje. Od namaz do namaza, ako redovno klanjaš, sad, Boga mi, ako klanjaš jednom, dva puta heftično, Boga mi, ćeš se začadit, pogotovo sad kako mi živimo u vremenu grijeha. Ako redovno klanja, namaz do namaza, aha, klanjam u podne, dok sam do ikindije nešto se isprljio grijesima, odmah ikindija tu ispolira. Do akšama polira, ali Boga mi, ako klanjaš od bajrama do bajrama, ti si korudar, tebe ne mire oprat, kakav faks, kakvi ti otkuhavanje. Namaz do namaza, džuma do džumi, ramazan do ramazana. Znači imamo dnevno brisanje grijeha, sedmično godišnje. Allahu ekber. Pa je kaže ramazan do ramazana, brišu se grijesi, ali šta? Ideđ tunibetil keba iru, ako se izbjegavaju veliki grijesi. I zato je velika greška, neispravno tumačenje kad dođu ljudi na bajram. Ja sam to slušao svojim ušima, vjerujem da ste i vi desetine puta. Ljudi, izlazimo iz Ramazana, oprošteno nam je sve, kod mami smo rođeni, hajmo ponovo sad prljati svoje životne deftere. Neispravno je kategorički tvrditi da su nekom oprošteni grijesi. To je neispravno. Prvo, za velike grijehe, ovi hadisi, gdje god se kaže ko posti Arefat, bit ćemo oprošteno, ko posti dana Šure, ko posti mjesec Ramazan, sve se misli na mali grijeh. Veliki grijesi iziskuju teubu i pokajanje. Druga stvar, nelogično je tvrditi kad ljudi, svi mi ovdje što smo došli na Bajram, svima nam je oprošteno. To je neispravan način odgoja ljudi. Mi možemo reći, mi se nadamo, očekujemo, molimo Allah da nam oprosti. A ljudi, oprošteno nam je. To je, Boga mi, itekako onaj teška konstatacija. Pa ovi, kaže, namaz do namaza, džuma do džumi, ramazan do ramazana, brišu grijehe ako se izuzmu veliki grijesi. Po islamu imamo dvije kategorije grijeha, imamo velike, imamo mali. Mali grijesi mogu biti pobrisani dobrim djelima. Innel hasenati yudhibne sejiat, doista dobra djela brišu loša djela. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Kad uradiš loše djelo, uradi nakon njega dobro koji će ga pobrisat. Pa dobra djela brišu loša, ali mali grijehe nikako. Velike grijehe, veliki grijesi iziskuju pokajanje i teubu. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam u sljedećem hadisu, koji isposti mjesec Ramazan, vjerujući Allah na jedici njegove nagrad, bit ćemo oprošteni grijesi. Ko bude proveo noć Lejletul Kadera u qijamu, ibadetu, vjerujući Allah na jedici njegove nagrad, bit ćemo oprošteni grijesi. Ko provede mjesec Ramazana u ibadetu, kame, znači koga provede u qijamu, vjerujući Allah na jedici njegove nagrad, bit ćemo oprošteni grijesi. Pa su ovo tri metode, tri načina kako se u Ramazanu mogu oprostiti nam grijesi. Postom Ramazana, u ibadetu, qijamu i ibadet noći Lejletul Kader. To su tri vjerodostojna hadisa. Nakon toga, jedna interesantna stvar, velik broj ljudi ne zna za taj sunnet. Allahov poslanik je običavao, kada vidi mjesec hilal, kada vidi mlađak, učio bi posebnu dovu. Pa bi Allahov poslanik alejselatu vesselam govorio, Allahumma ehilhu alejna bil yumni, bil imani, ili bil emni wal imani. Gospodaru, daj da nam ovaj mlađak se pojavio, a mi u sigurnosti i u imanu. Allahu ekber. Koliko je pitanje sigurnosti bitan faktor za čovjeka. Zato je došlo u onom drugom hadisu da Allahu poslanik kaže, men asbaha minkum aminen fi sirbihi. Ko osvani od vas siguran u svojoj kući, zdravog tijela, ima hranu za taj dan, kao da mu je da cijeli dunjaluk. Tri stvari u islamu, ako si slobodan.
Znači nema pucanja, nema rata, nema, znači ako si u bezbjednosnoj situaciji dobroj, ako si zdrav, imaš rani za jedan dan. U nas kad je bilo hrani za jedan dan, mi bi dobili odmah srčani. Znači, kad bi spalo na 50 kila brašna, ženo, idi na ručme kod doktorci na nalaze, nešto mi šećer se povećao. Znači, hrani za jedan dan, kaži, ke ennema, kao da mu je da cijeli dunjaluk. Hizet lehu et dunja, čitav dunjaluk da mu je dat. Vraćamo se, poslanik, kad bi vidio mlađak, dovio bi gospodaru, daj da ovaj mlađak bude mlađak u kojem ćemo mi biti u sigurnosti, u blagostanju i u imanu. Pa je lijepo da čovjek kada vidi mlađak da se sjeti Allaha tebareke ve taala. Nakon toga, od hadisa kojeg islamski učenjaci spominju u svojim knjigama kada govori o postu, jeste i da je u mjesecu Ramazanu propisan jedan dodatan poseban ibadet, a to je teravija namaz. Noćni namaz koji se klanja u džematu. Generalno, znači, tokom cijele godine čovjek može klanjati kući noćni namaz, povremeno ga može klanjati u džematu, ali mjesec Ramazan ima svoju odliku da se teravija klanja u džematima. Nakon jacije. Allahu poslanik je nekoliko noći svojim ashabima klanjao u teraviju i svaku noć, prvu noć kada je klanjao, bilo je par ljudi. Pa su oni sutra dan pričali, mi smo sinoć klanjali s poslanikom teraviju nakon jacije. Pa je sutra se okupilo više ljudi, pa su opet klanjali. Pa se prekustra toliko okupilo ljudi, više nisu mogli stati u mesdžid. Četvrti dan se okupilo još više ljudi, poslanik nije izišao. Pa su ga ljudi čak bacali kamenčiće, pa kašljali ono kao da ga zovu da klanja. Pa Allahov poslanik nije izišao, pa im je na sabahu rekao, kaže, ja znam da ste se okupili, čuo sam da ste se okupili, ali jedino što me je spriječilo da dođem, da vas primim, jeste bojio sam se da neće teravija biti propisana kao farz namaz. Samim tim kada je poslanik alejhi selatu vesselam, on nije negirao ovdje ispravnost teravije, već je samo se bojao da se ne propiši. Onog momenta kada je poslanik umro, više nema mogućnost da se teravija propiši, pa je propisano ummetu da klanjaju teravih namaz u džematu. Poznate je onaj događaj da je Omer radijallahu ta'ala anhu ljude okupio da zajedno klanjaju. Kaže, vidio je ljude kada je ulazio u džamiju za Ramazan, ljudi klanjaju dvojica, trojica ovdje, dvojica, trojica ondje, jedan ondje, jedan ondje, pa je rekao, klanjat će vam jedan imam. I onda kada je to vidio, rekao je, doista je ovo lijepa novotarija, nije to novotarija, to je jezička novotarija, jer Omer nije ništa uradio novo, već je to nešto što je radio Allahu poslanik alihi salatu wasalam. Pa je u svakom slučaju u Ramazanu propisano da se klanja teravija. Nažalost, opet ummet, mi smo vam u svom neznanju, znači toliko šetan, znači šetan se sad u ovih zadnjih stoljeća, tako sam smije, konaj, vi niste, sve ste i mlađa raja, što je bio onaj stripi, prije što je se smio, otište malo na YouTube, ima crtani stripi, smije se, tako se šetan nama smije, kako se mi od ibadita pravimo razlog za mržnju. Je li 8, je li 10, je li 15, je li 2, je li izišao neko ranije? Ja znam, pazite, ja sam od ljudi koji kritikuju obostrano, a situacija kada čovjek klanja 20 rekjata u komadu bez jednog etehijatu, nećete mi ga noćas niko ranije izaći. Prete moj dragi i dobrovoljni namaz. Druga stvar, u islamu dosadlo mi na 8, predam ja selam, jesi ti predao selam, nisi, to mene ne interesuje. Ja predam selam i ode kući. Ali, da bude pomo makar jedno 30 noći, jedno ćemo klanjati sa 20 rekjata bez jednog etehijatu. Koliko su ljudi bolesni. Allah mi, to je bolest. Prati teravija, dobrovoljni namaz. Klanja dva rekata, alhamdulillah, te poljubim u čelo. Ma nek si mi farze klanjuću, ja ti noge opru. Imamo na ulici, dole na čaršiji, imamo stotine hiljada koji ne klanjaju jaciju, oni su u redu, nek se drogiraju, nekaju u nargili dole, ali nemoj, molim te da mi iziđeš sa 8 rekata. A u svih ti, znači, zaboravili smo na srž namaza. Daj nam 20 rekiata, brate, za 16 minuta. Izgubili smo srž namaza, a gledamo toliko ko je tu bio, ko nije tu bio. Pa je teravija dobrovoljni namaz, može se klanjati 8, može se klanjati 10, može se klanjati 20, može se klanjati 30. Imate mesiva koji su rekli da je teravija 36.
Što mi te našima reknite, hajmo malo još na 36 produžiti. Znači, nema potrebe da se toliko kruto pristupa tim pitanjima. Svakako i oni omladna koja izlazi ranije, treba izići lagano, ljudi ostaju i bade, to ja znam, ljudi, on izlazi, svi čuju da on priča o vikendicama i o zemljama i o nekretninama i o Arapima i pošto si ti vozio džej, jel tvoj procenat došao, nije moj i tako da, brate, iziđi, otiđi na parking pa procente rješavaj. Ne treba uznemiravati druge ljude, čovjek lagano treba da iziđe bez ikakvog uznemiravanja, a i ovi koji ostaju ne treba da im se kosa nadiže na glavi ako je neko izišao iz džamije, hvala Bogu kad je klanjao farze i to je nama bitno. Nakon toga hadis koji postavlja temelje da je mjesec Ramazan, jedan od pet temelja Islama, kaže Allahu poslanik Bunijel Islamu ala Hams, Islam je izgrađen na pet, pa jedno od pet spomenuo i post mjeseca Ramazana. Nažalost, živimo u vremenu kada velik broj ljudi ne posti. Da, naš narod, kad bi se gledalo da li više klanja ili posti, sigurno više posti nego klanja. Ali opet to nije na nekom stepenu kojim bi trebali da budemo. Velik broj ljudi, velik broj, pogotovo ova sad neka, nazovimo i mlađa generacija, hajde možda generacije preko 25, 30 godina, imaju više i stida i više se, dok mlađa raja, znači to je normalno, sjedi pred kafanom, u kafiću, znači ne samo da ne posti, on se ne stidi u toku dana da javno mrsi. To je već kritično. Post mjeseca Ramazana je temelj. Post mjeseca Ramazana je temelj vjeri. Mi možemo oko nekih pitanja, teravija, ne teravija, oko toga možemo pričati, oko posta ne možemo. Ja iledina amenu, kutiba alikumu selijam. Ovi koji vjerujete, naređuje vam se, propisuje vam se post. E jamen madudat, to su mali broj dana. Od 360 dana mi postimo 30. Ha, da postimo pol godine, to je bilo puno. Od 12 mjeseci postiš jedan. Znači manje nego 10%. Pa je post mjeseca Ramazana stroga obaveza. Svakako islamski učenjaci kažu da je obaveza onome koji je razuman, onome koji je punoljetan, onome koji je zdrav, onome koji nije na putu, žena da nije u hajzu i nifasu, da nije dojilja i da nije trudnica. To, ako se ispuni ti uvjeti, opet većinom se to ispunjava kod naših mladinaca, obaveza je postiti. Obaveza je postiti. Nakon toga hadisi koji govori u jednom interesantnom momentu, a to je da za vrijeme Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, bila su dva muezina, Bilal i Ummi Maktum. Ummi Maktum je bio slijep. Kaže Allah poslanika, alejhi salatu vesselam, nemoj da vas spriječava ezan Bilalov od jela i pića. I danas dan imate i velik broj ljudi kad ode prvi put na umru ili odu na hađ, ne znaju. I znači čuju ezan, požuri iz hotela za Sava, požuri, dodo i sjedi, vidi, pol sata ljudi sjedi. I onda opet ezan. Šta je sad ovo? Dva ezana se uči, znači prvi ezan je ezan u kojem se ljudi pozivaju da ustanu, da klanjaju vitr, da ustanu na sehur, da klanjaju noćni namaz. Drugi ezan je ezan nastupanja zori. Tako je bilo za vrijeme Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, pa je govorio Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, kada čujete Bilala, nemoj da vas to spriječava od jela i pića. Već kada čujete Ibn Ummi Maktuma, on uči sa početkom zori. Pa je znači, i u velikom broju dole ummeta u arapskom svijetu postoji danas dan ta praksa da se uči dva ezana za sabah, znači odnosno ne za sabah, ali evo tako da kažemo za sabahsko vrijeme. Prvi se uči da bi se ljudi probudili na sehur, da bi ustali na sehur, da bi ustali na noćni namaz, a znači drugi se uči, on oglašava kada je nastupio sabah namaz. Imamo ona dva hadisa koja su slična, da je Allah poslanik jedne prilike na minberi popeo se pa je rekao tri puta amin, a u drugom hadisu je Allah poslanik rekao radime enfu rađulin. To je jedna arapska fraza, ali u svakom slučaju neko to prevodi sram neka bude onoga ili na neke druge načine daleko bio od Allahovog rahmeta i milosti insan koji završi se i dočeka Ramazan, a nisu mu oprošteni grijesi. Pa je ovo znači hadis koji svakako ukazuje da je mjesec Ramazana jedna velika prilika u kojoj čovjeku se mogu oprostiti grijesi. Sljedeći hadis također govori o vrijednosti posta, da je Allah poslanik rekao u džennetu imaju jedna vrata. Džennet ima osmera vrata. Jedna od tih vrata se zovu Ar-Rayyan i ona su samo rezervisana za postače. Biće rečeno na sudnjem danu gdje su postači.
otvorena će biti vrata, ući će i kaže nakon nije više niko, neće ući, zatvorit će se. Ovo svakako je veliki postupak da čovjek bude od onih koji posti i Ramazan, a i mimo Ramazana, da što više na file posti, ne bili Allahovu milošću bio od ljudi koji će biti pozvani sa ovih vrata da uđu u džennet. Kaže se u vjerodostojnom hadisu Buhari i Muslima od Ebu Sa'ida da je Allah poslanik rekao: "Men sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu 'ani an-nari 70 kharifa." Ko isposti samo jedan dan na Allahovom putu. Ovaj ovdje termin, znači poslije ćemo reći šta znači, ko isposti jedan dan na Allahovom putu, Allah će zbog toga njegovo lice od vatri odaljiti 70 godina. Pa kažu islamski učenjaci ovdje, na Allahovom putu misli se u džihadu. A po drugom, na Allahovom putu, fi sabil, u ime Allaha ko isposti. Ko bude ispostio jedan dan radi Allaha iskreno, Allah će njegovo lice od 2-3 odaljiti 70 godina. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Od argumenta koji ukazuju na vrijednost Ramazana i ibadita u njemu jeste da je Allah poslanik od Ibnu Abbasa rekao, hadis bilježi Buharija: "Umratu fi Ramadane ta'dilu hađe." Umra u Ramazanu vrijedi kao hađ. U nastavku kod imama Muslima stoji: "Vrijedi kao hađ sa mnom, sa poslanikom alejselatu vesselam." Pa je od dobrih djela za ljude koji mogu sebi to priuštiti ili materijalno, ili vremenski, ili zdravstveno, da čovjek obavi umru u mjesecu Ramazanu i vidjet ćete dole ummet, znači velik broj ljudi radi po tom hadisu. Vi možete vidjeti tokom cijele godine, da kažemo, gužve su u Mekki, ali u Ramazanu su 10 puta veći baš zbog ovog hadisa. Baš zbog ovog hadisa, svakako dolazi tu u paketu i druge nagrade, da čovjek klanja teraviju, da klanja namaze, gdje je namaz 100.000 namaza, ali Allah poslanik kaže: "Umra u Ramazanu vrijedi kao hađ sa mnom." Mi ne možemo, niti smo vidjeli poslanika, niti smo imali mogućnost da budemo sa njim na hađu. Ali eto, hvala Allahu dželešanuhu, imamo mogućnost da obavimo umru u Ramazanu. Pa insan vjernik bi trebao da se trudi u granicama svoje mogućnosti. Innamal a'malu binniyat, doista se djela vrednuju po namjerama. Ima dosta ljudi koji ne mogu ići, ali njihova srca su u Mekki. Imate ljudi koji mogu, ali su njihova u Neumu. Tako da sve se vezuje za srce. Sve se vezuje za... Imate ljudi koji ne znaju šta će od para. 100%. Ali mu ne pada na pamet da dođe na umru. Imate ljudi koji nema šta jest, a dao bi možda, dao bi, da je šerijetski dozvan, dao bi bubreg da ode na umru. Pa je sve vezano za srce. Innamal a'malu binniyat, Allah zna ljudske namjere. Možda ima ljudi koji su u Bosni i plaću za Mekom i Allah će im upisati nagradu zbog toga, zato što su imali namjeru, volili bi da odu. Imate ljudi koji ne znaju šta će od para, i zdravi i mladi, i nikada im ne pada, zato što je to Allahovo davanje u pogledu upute i u pogledu čovjekovog imana. Ali generalno, insan bi trebao da se potrudi u granicama svoje mogućnosti, ako može da se organizuje, ako može da i materijalno i zdravstveno i zbog posla, ako može definitivno. Ja sam više puta rekao i stojim iza toga, smatram da čovjek otići u Meku, bez obzira u koje doba godine, klanjati jedan namaz i vratiti se, ona aviokarta, znači ne da se isplati, ona je džabi. Otići u Meku i klanjati namaz gdje je 100.000 namaza, namaz vredni, znači vjerujte, ona aviokarta koja može koštati evo 700-800 eura, ona je znači, ona je džabi. Ona je džabi za ljude koji mogu otići, a definitivno ljudi koji odu na umru bit će u Meki sigurno 5-6 dana, to je neki 30-ak namaza, farz namaza, a kamoli koliko će tu biti dženaza, koliko će biti tu na fila, samo uzvišenje Allah dželešanu zna. Nakon toga, Allahu dragi, što sporo idemo, ja imam 60 hadisa, tek došao do 20. Hajde malo prijeđemo na... Imamo hadisa u kojima Allahu poslanik pojašnjava šta je cilj posta. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Es-sijamu džunne." Post je štit. Pa kada neko od vas posti, nemojte loše govoriti. Čuvajte svoje, znači, i jezik, i uši, i oči, jer kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam u drugim opet hadisima: "Allahu nije potrebno da čovjek samo ostavlja hranu i piće u toku mjeseca Ramazana." Post Ramazan je propisan zbog mnogo većih, hajde da kažemo, ciljeva, ne samo da bi čovjek ne jedem, ne pijem i eventualno nemam intimni kontakt sa suprugom.
U svakom slučaju, imamo tu dosta hadisa, ali nemamo vremena da njih mnogo komentarišemo. Od hadisa koji se spominju uvijek u poglavlju posta jeste da je čovjeku obaveza, kada je u pitanju obavezni post, da donese namjeru prije sabaha da će sutrašnji dan postiti. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, men lem yubayyit as-siyame qabla al-fajr fala siyame lahu. Ko ne odluči da će sutrašnji dan postiti prije sabaha, taj čovjek, njegov post nije ispravan. Svakako ovdje treba ispravno pristupiti ovom hadisu, da se čovjek ne bi time opterio, jesam nijetio, nisam, jesam li nisam. Sama činjenica čovjek kaže na večer u 10, ustaću sutra na sehur, gotovo. To je njegova namjera da će sutrašnji dan postiti. I makar i prespavu, ne ustao, završen. Ustaje na sehur, ustao čovjek se hoće da sehuri, sutra provoze sabaha, to su oni koji malo imaju šubhe, jesam li zanijetio, nisam zanijetio. Pa što si ustao na sehur? Da igraš domina. Dok si ustao na sehur, ustao si da hoćeš da postiš. Pa dosta puta mi od tog nijeta napravimo neki cirkus, a to je toliko jednostavno. Čovjek krene u džamiju. Gdje ćeš? Ode u džamiju. Što moram onda u džamiju reći? Evo me, ja došao da klanjam akšan. Pa kus sam krenuo iz kući. Tako i nijet Ramazana je olakšan, ono što je u našem srcu. Ali je bitno znati da čovjek mora imati namjeru da će sutrašnji dan postiti. U to je jedno od pitanja gdje se razlikuje post dobrovoljni i obavezni. Dobrovoljni post se može zanijeti nakon sabaha. Ako se nije ništa nakon sabaha uradilo što kvari post. Ako čovjek nakon sabaha popije čašu vode, nakon kada pa mogu sam danas post, ne vraš paš, okasnio si. Ali čovjek klanja sabah u 6 i u 8 sat, do 8 sati legne i spava, do 9, ustane u 9, pa danas arefat, pa postiću, može. Zato što je to na fila. Imate vjerodostojne hadise da Allahov poslanik znao doći kući i kaže hel indekum šej, imate li nešto? Kalu la, kaže nema. Ja ću kaj danas biti postač. U drugom hadisu kaže dođi, kaže ja sam danas zapostio. Kaže ali evo donijeli su nam komšije hrani, dajte hranu, prekini post. Znači imate dva hadisa. Imate hadis da je Božji poslanik znao nakon sabaha zapostiti kad nema šta jest. Ali znao je isto zapostiti pa je došla hrana, jer u to vrijeme je bila hrana rijetkost. Kaj, dajte mi hranu, prekidam post. Pa je dozvoljeno čovjeku prekinuti šta? Dobrovoljni post. Ovo da ne bi, ja bežće, rekao, treći dan Ramazana, ženo bežće, rekao, nema hrane, pa nesi čimbur, idemo. Ne, dobrovoljni post se može prekinuti, došlo je u nekim hadisma čak da kaže da je poslanik nazvao postača, dobrovoljni post, emirun li nefsihi. On sam je sebi nadređen. Hoće nastaviti posti, ako neće, prekin će post. Svakako, ne treba se poigravati sa ibadetima. Ako čovjek već je zapostio, nek posti. Ali, u datom momentu, čovjek je zapostio, došli mu gosti. I ti sad ono, iznosiš, jeduš, i sad ti gledaš u njih, oni bi jeli, ali sti, brate, jedi sa njima, zato što je ljudima, gostima, lakše jesti kad sa njima jedi i onaj komi su došli u goste. Ako je to dobrovoljni post, ako je obavezan, čovjek kaže, ja danas ljudi postim, napaštam neke stvari, ne mogu i završena stvar. Tako da, dobrovoljni post se može prekinuti i bez ikakvog razloga, a ako ima razlog, svakako. Dok obavezni ne može, osim ako čovjek ima validan razlog, da li je to bolest, da li je to putovanje ili nešto što je validno. Ali je poenta da obavezni post se mora do sabaha zanijeti, dok obavezni, a dobrovoljni ne mora pod uvjetom da nismo ništa uradili nakon sabaha što kvari post. Dobro, nakon toga, od propisa koji se vezuju opet za hadise Božijeg poslanika, jer mi sad obrađujemo poglavlje posta kroz hadise Božijeg poslanika, jeste da čovjek može u islamu da zaposti, a da nije pravno čist. Znači vi namaz, da bi stupili u namaz, morate biti čisti. Za post nije uvjet. Primjer radi rećemo da je sabah nastupa u 4. Čovjek u 4 sata može ustati 15 do 4, jede, pije i nakon 4 se okupa od džunupluka, njegov post je ispravan. Znači nije obaveza da se okupam od džunupluka prije nastupanja zori. Nama je bitno da zanijetimo, kažemo sutra postim, da nešto pojedimo i popijemo kao sehur, a kupanje može biti nakon nastupanja zori, ali mora biti prije izlaska sunca da bi mogli klanjati, sabah. Isto je pitanje za ženu. Žena koja se očistila od mjesečnici, prije nastupanja zori ona može reći sutra će ako Bog da postit, nešto pojesti za sehur, a kupanje od mjesečnice ili nifasa može odgoditi do nakon nastupanja zori, ali opet prije izlaska sunca. Isto tako,
od hadisa koji se vezuju za post jesu hadis koji govori o sehuru. Ja imam ovdje dosta, inšallah samo ćemo rezimirano, lijepo je, a nije obavezno, čovjek ustani na sehur. U vjerodostojnim hadisima je spomenuto da je sehur blagosloven obrok, da uzvišeni Allah blagosilja ljude koji su ustali na sehur. Ako čovjek ne može jesti, nema apetita, ako ništa se napije vodi. Ali to vrijeme blagoslovljeno, ne to je vrijeme kada uzvišeni Allah silazi na dunjalučko nebo, pita ima li neko da nešto traži, da mu to dam, ima li neko da dovi za oprost grija, da mu oprosti grije. Pa čovjek treba se natjerati da ustane na sehur, ako može klanjati dva rekiata, odgoditi vitre da ih klanja na sehuru, da pojede nešto, ako ništa da popije čašu vode i da iskoristi to vrijeme. Znači za istihvar, Allah dželešanu kada opisuje vjernike kaže u bil eshari, hum yastagfirun, u periodu sehura oni istighfar čini. Tako da je onaj to vrijeme poželjno čovjek ustane na sehur i da nešto pojedi, da popije i da to vrijeme iskoristi za dovu, za učenje Kur'ana, za klanjanje na file i tako dalje. Propisano i pohvalno je da čovjek odgađa sehur maksimalno, a da iftar požiruje maksimalno. Znači sehur se odaljava maksimalno, a iftar se požuruje maksimalno. U jednom hadisu stoji da Allahov poslanik bio sa nekim ashabima, pa je rekao jednom ashabu, siđi sa devi pa nam napravi kašu, nešto da pojedimo. A kaže, Allahov poslanik, još se vidi, jer vi znate kad sunce zađe, treba još možda 20 minuta pa da ono mrak počne padat. Allahov poslanik, još se vidi, ama siđi, zašlo je sunce. Allahov poslanik, još se vidi. Pa kaže Allahu poslanik, idha aqbala lejlu min hahuna, kada se noć pojavi sa istoka, jer znači kako sunce zalazi, noć dolazi sa istoka. Kaže, kada se noć pojavi sa istoka, a sunce zađe sa zapada, došlo je vrijeme kada se iftari postač. Znači onog momenta svakako da ne bude čovjek, mislim neću sad da navodim, ima neki sela u nas u Bosni, ja znam jedno selo gdje smo gore bili na Vlašiću, znači u njih sunce zalazi utri. Nešto i to mora znači da zađe sunce na horizontu, ne znači ako je selo u nekom jarku, znači zađe im sunce u tri, evo ga, zašlo je sunce, ženo, daj u ovcu nosi povedi. Pa treba da sunce znači bude znači na horizontu, da potpuno zađe i onog momenta tada je vrijeme za iftar. Ono što treba napomenuti jeste da je greška ljudi, nekada ljudi iz neznanja, a nekada kao i zbog obojaznosti, vide uči ezan. Vidi uči ezan za akšam, pa kaže neka prvo nek prođe ezan, ili pa klanjaću i akšam pa ću onda tek iftart. Neispravno. Dok vidite prvi kandil, prvi riječ je Allahu ekber, odmah jedite. Znači Božji poslanik bi iftario prije akšama. A da ne govorimo da čovjek čeka cijelo, imate ljudi kao ono, hajde iz neke predostrožnosti, nek završimo ezin. Ne, prvi riječ je Allahu ekber, odmah počinje. Ne čeka do kraja ezan, a da ne govorimo čekati kraj namaza. Zato je rekao Božji poslanik, neće ljudi prestati biti u dobru sve dok budu odgađali sehur i požurivali sa iftarom. Pa je sunnet požuriti sa iftarom. Onog momenta kad čovjek bude siguran da je iftar nastupio. Pa je znači od sunneta iftarti se prije namaza. Ono što, elhamdulillah, za prostavljeno u zadnje vrijeme da ljudi prije namaza u džematu, donese se posuda sa datulama, svi uzmu 2-3 datule, pojedu, napiju se vode i klanjaju. To je baš, znači, ispravno. Od sunneta je tri kategorije imamo iftara, da čovjek iftari rutabom. To je rutab, riječ ratb u arapskom znači nešto vlažno. To su one svježe datule. Ako ima takvih datula, da njima da. Ako nema sa običnim, klasičnim, suhim datulama, ako nema ni to, onda vodom. Ovo su sve sunnet stvari. Čovjek kada bi uzeo iftario se sa varenim jajetom. Samo nek pazi da se ne udavi. Ali što se tiče, ispravno je. Ali ide prvo rutab, suhe datule, pa voda, to je od sunneta. Nema ovo, onda ide se ovo. Ako nema ovo, ide se na vodu. Ali čovjek uzeo je krušku, jabuku, banana, bilo šta drugo, sve to ispravno, ali ovo sunnet Božijeg poslanika, alihi salatu wasalam. Znate, a malo mi je nezgodno što se snima, ali znate da Arapi, mi kad kažemo hurma datula, Arapi za žene kažu hurma. Pa su onda neki bosanci znali malo šal sa Arapima, kaže mi iftarimo sa hurmom. Kako sa hurmom?
Veli, sva Bosna sa hurmom iftari. Joj, niste veli normalni. Pa veli, kod nas hurma datula. Aj, veli, pa pojasni da je datula. Dobro. Nakon toga dolazi neke stvari vezane za post. Imamo vjerodostojan hadis od Aiše, kaže kane nebiju alejhi selam yuqabbilu wa huwa sa'im. Allahu poslanik je znao poljubiti neku od svojih supruga, a bio je postač. Pa je dozvoljeno čovjeku u toku posta da poljubi svoju suprugu, da je zagrli, ali svakako da čovjek bude pažljiv, jer imamo sljedeći hadis baš koji govori o tome da je došao jedan ashab i kaže Allahu poslanik helekt ili ehlekt, uništen sam. Šta je, kaže? Imao sam intimni kontakt sa svojom suprugom u toku dana kad sam postio u Ramazanu. Kaže Allah poslanik, imaš li kaj mogućnost da oslobodiš roba? Nemam. Imaš li mogućnost da postiš 60 dana uzastom? Vidi, jarane, jedan dan prekineš, kazna 60 dana spojeno. Postiš 58 dana. Kaj pa ajde to vidiš, dva dana idem napraviti sam jedan dan pauzu pa ću dva dana. Iz početka paš opet. 60 dana u kontinuitetu. Kaže, možeš postiti? Ne mogu, kaže Allah posljednice, možeš kaj nahraniti 60 rumaha? Nemam. To je hadis poznat u Buhari Muslim, pa je Allah poslanik ali se rad salam sačekao je taj čovjek koji postavio pitanje jedan period, pa su poslaniku donijeli jednu veliku korpu datula, pa kaže Allah poslanik, ej ne sajl, gdje onaj što je pitao? Kaže, evo me, evo, kaže, uzmi ove datule, idi nahrani 60 siromaha. Kaže on, a vidite, početak je hadisa, došao u tresis, kaže, uništen sam. Kaže, ali veli da podijelim nekom siromašnijim od mene. Nema, kaže, u Medini, bejne la beteiha, između dva, znači, brda, gdje se nalazi Medina, ko što imamo u Sarajevo, između dva brda, tako i Medina. Kaže, u Medini nema niko siromašniji od mene. Kome ću li davati? Ja sam najpotrebniji. Idi, veli, pojedi ti, Allah te nagradio. I vidi, napravio belaja, pogledajte, ovo vam je metod poslanički. Došao čovjek, šeš dana dođe, taj čovjek kaže, halo, ja imao intimni kontakt sa ženom. Idi, brate, sa žući skoči ozgor na glavu, obisi se. Ti sam što nisi otpadnik od vjeri. Vi poslanik, možeš ovo, ne mogu, možeš ovo, ne mogu. Ne, daj mi nalaze da ja vidim da ti ne možeš postiti. Možeš postiti, ne mogu. Završeno. Možeš nahraniti 60 ljudi? Nemam. Evo ti nahrani. Pa, veli, jel siromašnijima od mene? Ja sam kaj najsiromašniji u Medini. Eto, idi kaj vi pojete u kući, to je to. Islam imaju mjesta gdje ima prostora i širini. Pa, znači, kad je u pitanju zagrljaj, poljubac, znači, to je dopušteno, dozvoljeno, ali to je minsko polje, znači, pogotovo momci koji se tek ožene, bolje im je da se tome ne približavaju. Ja znam, prije dvije godine nazvom jedan brat, šta je on robova trebao osloboditi, šta je on trebao postiti pol godine. More, svaki dan govario post do pol Ramazana, svaki dan. Pa bolan Allah te uputio što svaki dan tako bogariš post. On svaki dan, hoću vam kažem, čuvajte se, opasne su stvari. Od hadisa koji govori o postu, kaže Allahu poslanik, men nesije vohu osaimun fe ekele au šeribe, فَلْيُتِمَّ صَوْمَهُ فَإِنَّمَا أَطْعَمَهُ اللَّهُ وَسَقَاهُ Hadis bilježi Buhari Muslim, kaže, ko zaboravi pa jedi ili pije a posti, kaže, فَلْيُتِمَّ صَوْمَهُ. Ovo je odgovor, imate uleme neke koji su smatrali da je to neispravno, poslanik da odgovor, neka upotpuni svoj post. Toga je Allah nahranio i ne postio. Pa je veliki propis u islamu, ako je čovjek nešto pojeo, popio, pa čak po ispravnom mišljenju i znači analogno tome, kada bi čovjek u zaboravu, teško, ali se može desiti, zaboravio, imao intimni kontakt sa suprugom i poslije, oj, ženo, Ramazan je, ništa, id se okupaj i u redu je. Ali nemojte namjerno zaboraviti, jer Allah Dželšanu zna ko je zaboravio, ko nije. Pa je propis ako čovjek uradi jelo ili piće, čak intimni kontakt, u zaboravu, njegov post je ispravan, treba da naposti, treba da upotpuni svoj post, jer kao što je došlo u hadisu, kaže innama at'amehu Allah, Allah ga je nahranio. Koliko još imamo? 18. Stićemo, inšal, imamo mi 18 hadisa. Inšal. Nakon toga hadis kaže Allahu poslanik alejhi selatu selam, men zara'ahu al-qay'u, koga nadvlada povraćanje. Nema, kaže on, nikakve obaveze, ne treba napaštati. Ko povrati na njegovu inicijativu, pokvario je svoj post. Pa je od stvari koje kvari post povraćanje.
Znači, jedinje, jelo, piće, intimni kontakt, povraćanje, ako bi čovjek namjerno povratio njegov poslije pokvar, ako bi ga jednostavno nadvladalo, čovjek je nešto osjetio pa povratio, ili vozio se u autu pa povratio, ili im bolest povratio, inšal njegov poslije ispravan. Nakon toga, poznati oni hadisi i razilaženje kod učenjaka, imamo hadis da Allahov poslanik kazao, odnosno prvi hadis od Ibn Abbasa u Buhari, ihteđeme nebiju vahu a muhrim, vahteđeme vahu a sajim. Poslanik alaihi selam je, kaže, učinio hijjamu dok je bio u ihramima, muhrim. Znači, u periodu dok je bio na putu iz Medine u Meku, u periodu ihrama, i kaže, učinio je hijjamu vahu a sajim dok je bio postač. Hadis bilježi Buharija, 100% vjerodostojan. Imamo drugi hadis, je Allah poslanik je kazao da je pokvaren post osobi i koja radi hijjamu, eftara hađimu wal mahđum. Pokvaren, kaže, post i onome ko čini hijjamu i onome kome se čini hijjama. Pa je ispravno, inšala, mišljenje da hijjama ne kvari post, već da je to u početku islama. U početku islama hijjama je kvarila post, pa je taj propis derogiran. Imam da rekutni bilježi predaju da od Enesa radijallahu ta'alahu gdje kaže, na početku islama je bila pokuđena hijjama za postača, kaže, a nakon toga Allahu poslanik thumma rahasa nabiju alaihi salatu wasalam fil hijjameti li sa'im. Nakon toga poslanik je rahasa, dao ruhsu, dao olakšicu da čovjek u postu može uraditi hijjamu. Shodno tome dolazi ona pravna savremena pitanja, u toku dana kada čovjek posti, može čovjek dati, donirati krv. I može dati krv za nalaze. Svakako, moj stav je neki središnji da je bolje izbjegavati da hijjamu u toku posta i zbog ovih hadisa, a i zbog zdravstvene situacije, čovjek kada posti, znači i žedanje i gladanje i davanje krvi i činjenje hijjami može oslabiti ljudsko tijelo. Tako da insan ako će raditi hijjamu, bolje da je odgodi za nakon akšama. Ali ako bi radio u toku posta, njegov post je, inša Allah, ispravan, ali znači vraća se na stvar više na zdravstvenu situaciju. Isto je i pitanje da čovjek, znači, donira krv. Osim ove sitnice, znači kada čovjek daje pruvetu jednu ili dvije vezano za nalaze, inša Allah, bizna, to ne smeta ni u kom slučaju. Nakon toga, imamo više različitih hadisa koji govori o tome da li postiti na putu ili ne. Imamo više različitih hadisa i te hadise, ako bi čovjek uzeo samo jedan hadis, mogao bi propis pogrešno shvatiti, ali ja sam tu bio pripremio više hadisa, ali u svakom slučaju imamo vjerodostojne hadise u kojima stoji, putovali smo sa poslanikom, pa bi među nama bilo oni koji poste i oni koji ne poste. Pa oni koji su postili nisu kritikovali oni koji ne poste, a oni koji ne poste nisu kritizirali oni koji poste. Tako da u islamu je, znači, putniku dozvoljeno da ne posti, dozvoljeno. Ako čovjek posti zato što može, nema smetnje, ako ne posti, čak kad bi čovjek pustio putovo avionom, autom, klimatizirano, kaže, ja sam putnik, neću danas da postim, nije griješan. Ako posti, elhamdulillah, kažu islamski učenjaci, ako čovjek kada putuje, nema poteškoću, kao što je danas kod nas, evo čovjek ide iz Sarajeva u Istanbul, to je putovanje 1000%. Sjeo u avion u Sarajevu, sletio za 2 sata u Istanbulu, nikakve opterećenja čovjek nema, ali on je putnik, ima pravo da ne posti. Ali, kažu islamski učenjaci, ako čovjek na putovanju nema poteškoći, bolje je da posti, ali ima pravo da ne posti. Ovo moramo zapamtiti. Čovjek kada putuje, putovanje koje je dalje od 80 km u toku mjeseca Ramazana, ima pravo da ne posti. Makar bio zdrav, makar bilo autoklimatizirano, makar išao s avionom, makar je putovao autoputem, ima pravo da ne posti. Ali, kažu činjaci, bolje je da posti iz nekoliko razloga. Zato što je to blagoslovljeno vrijeme Ramazana. Zato što će na taj način prije odužiti obavezu posta. Jer mi smo obavezni post, mi ćemo to na posti. I lakše je postiti s narodom. Ti kad putuješ gdje god ono, svi posti. Lakše je. Dok ako ne postiš, poslije kad budeš napaštao, ti ćeš biti jedini koji to napašta. Pa su to tri faktora zbog koji kažu islamski učenjaci, ako nemamo poteškoća na putu, bolje je da postimo. Ali kada vidite nekoga ne posti na putu, nemoj da vam dođe šeden, kaže, vidi, ne posti. To je olakšica. Došao je čovjek Božijem poslaniku, a mnogo je postio.
Pa je pitao kao Allahu poslaniče, da li da postim, kaže in šite fe sum, ako hoćeš, kaže posti, ako hoćeš, nemoj postiti. Pa je to znači olakšica i čovjek ima pravo da je, da je znači uzme i da se po njoj povodi i po njoj radi. Nakon toga od argumenata koji su u ovom poglavlju jeste i da čovjek se treba truti u toku mjeseca Ramazana da bude razlogom da se neko iftari njegovim sebebom, da nekom je priredi iftar. Allahu poslanik kaže u hadisu koji bilježi imam Ahmed i ostali ashabu sunen, men fattara sa'imen kane lehu mithlu ejrihi gajra ennehu la jenkusu min ejri sa'imi šeja. Onaj ko priredi iftar postaču, imat će nagradu kao postač, a to postaču neće ništa umanjiti. Bilo je učenjaka, Šejh Albani ovaj hadis smatrao vjerodostojnim, bilo je učenjaka koji su prigovorili ovom hadisu, ali kad bi prigovorili ovom hadisu njegove vjerodostojnosti, opet prirediti postaču iftar potpada pod velike plemenite ciljeve dobročinstva, nahraniti gladnog, uraditi dobročinstvo, tako da treba da, što bi rekao, svi se međusobno natječemo u tome da budemo razlog da neko iftari našim sebeom. I zato ćete vidjeti da je to stvar opće poznata u umetu. Vi dole kad odete u Meku i Medinu, znači ljudi se bukvalno svadi kod koga ćete iftariti. Znači u Medinu kada idete prema haremu, već 100 metara do harema ljudi imaju svoju sofru u haremu unutra. I oni, znači trojicu, četvorcu ljudi imaju koji idu samo napolje, ljude hvataju za ruku i dovede ga za svoju sofru, tu ga posadi i ide dalje. Fata, on lovi. I znaju se ljudi posadi. Kaj, ovaj moj, nije meni. Rekao je kod mene će. Biži odmah, bukvalno ko mušterija. Ostavi mog će, ovo je za mnom krenu. Ovaj je samo ga nije ufatio za ruku. Drugi će ga lapiti, odvede ga sebi. Čak ljudi gledaju da donesu što bolji iftar, kao ima ljudi, ja sam jedan od njih, ja razgledam po soframa, a kodovi nema kafe, ne, kodovi su dobre lepine, kodovi ima i tako dalje. Da ljudi, čak su nam pričali, šejh kaže jedne godine je bila neka, bili su, dali su neki sigurnosni razlozi davno bili, pa je malo bilo hađija, malo, i ljudi mu'temira, kaj znali su ljudi pod onu kofu od pavlaki, stavi dole kod nas 5 maraka i kad dođeš, pojedeš, digneš i 5 maraka u džepu baciš. Samo da bi čovjek zaradio nagradu nahranjivanja postača. Kad ljudi hoće ahiret. Znači, kad ljudi hoće ahiret. Pa je od ajde kažemo, lijepih stvari u Ramazanu, od lijepih stvari u Ramazanu, jeste da se ljudi natječu u tome da jedni drugi pozivaju na iftar i poročni iftar. Čak nije uvjet da nahraniš siromašnog čovjeka. Ovdje je došlo men fattara sa'imen. Da ti pripremiš iftar najbogatijem čovjeku na planeti, imaš njegovu nagradu. A njemu ništa ne umanjuje. I kako je Islam? Meni prvo što padne na pamet, ode i ovo mi na, ne. Islam fino kaže, imat ćeš i ti nakon i on, a njemu ova nagrada ostaje. Njemu njegova potpuna nagrada ostaje. I nakon toga nekoliko samo hadisa i time završajmo inšala večerašnje predavanje. U Ramazanu, zadnja trećina mjeseca Ramazana je specifična, da je Allah poslaniku više hadisa kazao ko bude tražio Lejletul Kader. Iz ovoga islamski učenjaci kažu da je propisano tražiti Lejletul Kader. Taharrau. Traženje noći Lejletul Kader, poslanik je izrekao više hadisa u kojima je kazao noć Lejletul Kader je u zadnjoj trećini. Pa još to malo suzio, pa je kazao noć Lejletul Kader je u zadnjoj trećini, u neparnim noćima, 21, 23, 25, 27 i 29. Pa je propisano u tim noćima da čovjek u zadnjoj trećini malo intenzivnije ibadeti. Allahu poslanik spomenuto je, kaže, kada bi nastupio la zadnja trećina, šedde mi zerahu, što bi naš narod kazao, stegao bi kajš, ono u smislu, odvojio bi se od svojih supruga i ahja lejlehu, oživio bi svoju noć, u smislu, provodio bi cijelu noć u ibadetu. Da bi postigao i potrefio noć Lejletul Kader, Allahu poslanik je ulazio u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana u ibadet koji se zove i'tikaf. I'tikaf. Znači 10 dana uđe u džamiju i tu bi imao mali šator u kojem, znači, bi ibadetio, ne bi išao svojim kućama, znači nikako. Tako da je propisano u zadnjih 10 dana Ramazana ili zadnja trećina da se čovjek dodatno potrudi, jer rekli smo ulog je velik. Zašto?
noć Lejletul Kader je u zadnjoj trećini, Allahu poslanik kaže, odnosno čak i u Kur'anu to potvrđeno, noć Kadera je bolja od 1000 mjeseci. Ja mislim da vjernik musliman ne može imati veću sezonu dobra od ove sezoni, tako da bi vjernik trebao u granicama mogućnosti, imaju ljudi koji ne mogu, definitivno, ali vjernik bi trebao da sav svoj život organizuje po Ramazanu i po zadnjoj trećini. Ako će uzimati godišnji, uzet će ga za zadnju trećinu. Ako će uzeti neplaćen, uzet će za zadnju trećinu. Ako će biti slobodan, ne znam nija šta će, ali zadnja trećina treba da bude trećina, znači 10 dana u kojima će čovjek se, hajde da kažemo, dodatno potruti u ibadetu kako bi postigao ovu veliku nagradu. Imao sam ja još par ti nekih hadisa, u svakom slučaju, nadam se inšala da smo eto nešto korisno čuli. Trudili smo se da sve propise koje spominjemo, da ih spominjemo, da su zasnovani u hadisima Božih poslanika. عليه الصلاة والسلام سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. رمضان لحياتي شمع لمماتي يا رب دعاتي تقبل على طول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا.